Do urušavanja magistralnog puta Cetinje-Budva došlo je uslijed količine vode koja se za kratko vrijeme svalila na to područje. Stručnjaci kažu da bi sada trebalo preduzeti dvije vrste mjera. Hitno uspostavljanje saobraćaja i postepeno saniranje klizišta. Prve mjere po meni treba sačekati nekoliko dana da se stabilizuje onaj teren, znači da se procjedne ove vode nestanu i po meni se ono onda može nasuti i mogu bi se odvijati saobraćaj uz određenu pažnju. Opravka puta zahtjeva više vremena jer traži detaljno geotehničko istraživanje terena i izradu projekta sanacije. U ovom trenutku je teško procijeniti koliko će to koštati i koje bi sanacijono rješenje onda moglo da bude. To sve zavisi kolika je dubina klizne ravni na tom dijelu i očigledno da se radi o ozbiljnom klizištu jer je veliki dio brda iznad magistrale zahvaćen i znači to treba stabilizovati zašto trebaju jedne ozbiljne tehničke mjere. Nadležni za sada ne znaju šta će da preduzmu jer se tlo i dalje pomjera. U svakom trenutku smo na vezi kako bismo ustanovili koje su to posljedice i koji su to sljedeći koraci. Ono što u ovom trenutku ne možemo procijeniti također kakav će biti način sanacije i koje će biti metode kojim će se sanirati ovaj problem, ali se svakako o tome razmišlja i svakodnevno prati i radi na tome. Hidrogeolog profesor Mihajlo Burić smatra da bi ovakve nepogode mogle da se spriječe kada bi se na vrijeme reagovalo. Ako vi pustite da erozije i bujice vam uređuju teritoriju, onda ćete imati probleme razne vrste, pa i naravno i pojave klizišta kao osnovni uzrok. Ako imate infrastrukturne objekte, onda vi morate upravljati s njima u smislu da ako ste ga jedan put napravili neki infrastrukturni objekat, to ne znači da je on vječno ostao takav. Vi ga morate pratiti u prostoru i vremenu. Burić tvrdi da bi kroz stručne proračune mogli da znamo da li će se određeni sistem destabilizovati i reagujemo na vrijeme. Nekad je u Jugoslaviji postojala geološka služba u okviru same željeznice. Danas ja ne znam da li postoji geološka služba u preduzećima za puteve, ali je prosto neshvatljivo da geološke službe ne postoje, da zajedno sa ostalim inženjerskim nadzorom upravljaju sa tim sistemima, prate njihov rad, njihov život i reaguju tada, reaguju preventivno gdje treba da se reaguje. Stručnjaci smatraju da će sanacija urušene magistrale potrajati nekoliko mjeseci.